koliko su posle imali dežurni lekari u Vojnomedicinskoj akademiji, to zna naša Tanja Zindović. Tanja, kako je protekla noć na VMA? Šta kažu lekari? Sinoć oko 22 časa u Vojnomedicinsku akademiju iz Šapca dovezena je muška osoba povređena. O kakvim povredama je reč, reći će nam pukovnik profesor dr. Ivan Marjanović, glavni dežurni hirurg Vojnomedicinske akademije. Profesor, dobro jutro. Dobro jutro, Tanja, vama i gledacima RTS-a. Tako je juče, znači sinoć oko 22 časa dovežen je pacijent muškog pola sa ustrelnim povredama glave i poglavine. Primljen je u našu hirušku intenzivnu negu, observiran i praćen od strane anestezijologa i od neurohirurga. Ne mogu da kažem da je u stabilnom stanju i još uvijek je neizvesna njegova dalja sudbina, ali se nalazi na lečenju u Vojnomedicinskoj akademiji. Najviše posla bilo je za hirurge i za kardiologe. Tako je, juče u toku dana 600 pregleda pacijenta u Vojnomedicinskoj akademiji, najviše posla, kao što ste sami rekli, za hirurge, 7 operacija, najviše od strane vaskularnih hirurga, od strane kardiologa 11 operacija, odnosno intervencija na koronarnim krvnim sudovima, koje su na sreću uspešno rešene i ti pacijenti se nalaze na daljem lečenju u Vojnomedicinskoj akademiji. Šta se još izdvaja iz ovog dežurstva? Iz ovog dežurstva, s obzirom da je juče bio 8. mart, dan žena, izdvaja se povećan obim posla za toksikologe, znači veći broj pacijenata koji je dovežen od strane pripadnika MUP-a Srbije u našu toksikološku ambulantu, u naš toksikološki centar, gde su observirani i dalje lečeni. A s obzirom da je bio 8. mart i da poželim i danas svim pripadnicima lepšeg pola srećan praznik, odnosno srećan dan žena. Ono što ja kao glavni dežurni hirurg i šef jučerašnje ekipe mogu da primetim je da je tokom dana, odnosno tokom dežurstva, skoro 2/3 zaposlenih dežurnih u Vojnomedicinskoj akademiji da su bile žene, odnosno ženski pol, i mogu slobodno da kažem da su žene pokazale da su ne samo lepši pol, nego da su i snaga Vojnomedicinske akademije, Vojske Srbije i Srbije uopšte. Hvala vam, profesore, na divnim rečima. Hvala vam na svim informacijama. Evo toliko za ovo naše javljanje iz Vojnomedicinske akademije, Centra za hitnu pomoć. Goco. Tanja, hvala.